Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za petak 13. januar. Opština Bela Palanka realizuje projekat odvajanja kućnog otpada, čiji je cilj povećanje stope reciklaže na 15% u naredne dve godine. Javno-komunalno preduzeće Komnis u prethodnom periodu počeo je podelu besplatnih plavih kanti za separaciju otpada u koje se skladišti plastika, papir i metal iz individualnog domaćinstva. Istovremeno je počelo i odvoženje ovog otpada, a iz javno-komunalnog preduzeća Komnis mole građane da plave kante koje su dobili budu pristupačne radnicima ovog preduzeća radi lakšeg sakupljanja otpada. U javno-komunalnom preduzeću Komnis napravljen je raspored pražnjenja plavih kanti. U ponedeljak 16. januara odvoženje smeća iz plavih kanti vršit će se u sljedećim ulicama: Srpskih vladara, 11. oktobar, Nikole Tesle, Save Kovačevića, Momčila Popovića i Krste Tošića. U utorak 17. januara u ulicama Ljube Ranđelovića, Niška, 7. juli, Karađorđeva, Pirotska i Stojana Čupića. U sredu 18. januara odvoženje smeća iz plavih kanti obavljaće se u sljedećim ulicama: Doktora Zamenhova, Branka Radisavljevića, Ljupče Španca, Kraljevića Marka, Solunska, 9. maj, Vladimira Nazora, Stepe Stepanovića, Železnička, Nikole Pašića, Mihajla Pupina i Branka Milovanovića. U četvrtak 19. januara ulice Partizanski put, Nišavska, Ljube Radenkovića, Živojina Mišića, Tihomira Nikolića, Obilićeva, Kozaračka i Prvi srpski ustanak. U petak 20. januara sakupljanje smeća iz plavih kanti obavljaće se u ulicama Sutjeska, Stanka Paunovića, Petra Bojovića, Dragice Lalović, Beogradska, Dimitrija Tucovića, Sarajevska, Sremska i Radoje Vujoševića. U ponedeljak 23. januara odvoženje smeća vršit će se u ulicama Nikole Despotovića, Jovana Jovanovića Zmaja, Nikola Jovanovića, Dositeja Obradovića, ulici Jovan Mitić Đorđe, Nišavski odred, Veljka Vlahovića, 3. Sandžačka brigada, 4. Sandžačka brigada i ulici 5. Sandžačka brigada. Opština Bela Palanka raspisala je javni poziv za sufinansiranje ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije na porodičnim kućama i unapređenje termomehaničkog sistema putem ugradnje kolorimetara, cirkulacionih pumpi, termostatskih ventila i delitelje toplote na teritoriji opštine Bela Palanka za 2022. godinu. Finansirat će se nabavka i ugradnja solarnih panela, invertera i prateće instalacije za porodične kuće za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe, ugradnje dvosmernog mernog uređaja za merenje predate i primljene električne energije i izrade neophodne tehničke dokumentacije i izveštaja izvođača radova na ugradnji solarnih panela. Finansirat će se i ugradnja regulisanih pumpi za porodične kuće, opremanje sistema grejanja uređajima za regulaciju i merenje predate količine toplote objektu za stanove i stambene zgrade. Domaćinstva i stambene zajednice ne mogu da konkurišu za više od jedne mere energetske efikasnosti. Konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici opštine Bela Palanka ili na pisarnici opštinske uprave. Rok za podnošenje prijava je do 26. januara 2023. godine. Popunjeni, potpisani i odštampani prijavni obrazac u tri primjerka i prateća dokumentacija dostavljaju se u zatvorenoj koverti sa naznakom prijava za javni poziv za učešće građana u sprovođenju mere energetske sanacije putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije ne otvarati, sa punom adresom pošiljaoca na poleđini koverte. Prijave se predaju lično na pisarnici ili poštom na adresu opština Bela Palanka, Komisija za realizaciju i nadzor nad izvršavanjem mera energetske sanacije stambenih objekata. Za sve dodatne informacije i obaveštenja dostupni su brojevi telefona 018 855 023 i 069 40 88 500. U Srbiju su stigle male boginje. Petoro dece i jedna odrasla 47-godišnja osoba zaraženi su malim boginjama, potvrdila je direktorka Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut u Beogradu, Verica Jovanović. Obuhvat vakcinisane dece u Srbiji najniži je u posljednjem periodu, a struka najavljuje da nam je epidemija na pragu. Obuhvat vakcinisane dece treba da iznosi preko 95%, što u Srbiji nije slučaj. U Srbiji je obuhvat vakcinisane dece u prethodnoj godini bio 71% kada je reč o uzrastu dece do dve godine,
dok je kod dece predškolskog uzrasta taj obuhvat oko 85%, što nije dovoljno, navela je Verica Jovanović. Što se Bele Palanke tiče, podaci su dobri, ali bi, prema rečima nadležnih iz Belopalanačkog doma zdravlja, obuhvat vakcinisane dece prvom dozom mogao biti bolji. U prethodnoj godini je u Beloj Palanci prvom dozom obuhvaćeno 94% dece, dok je revakcinacija u sedmoj godini iznosila 100%. Iz Službe za zdravstvenu zaštitu dece u Domu zdravlja Bela Palanka apeluju na roditelje da vakcinišu svoju decu na vreme kako bi izbjegli eventualne komplikacije. Vakcina je sigurna, bezbedna, a odlukom da svoju decu ne vakcinišu roditelji ne samo da krše zakon, nego dovode u opasnost pre svega zdravlje i živote svoje dece, rizikujući također da bolest preraste u epidemiju. Klinička slika obolelih od malih boginja se najčešće manifestuje visokom temperaturom, curenjem nosa i crvenilom očiju, a nakon par dana i pojavom ospi. 4 dana pre nego što se pojave ospe, osoba je visoko infektivna, kao i 4 dana posle pojava ospa, kada je također infektivna i može bolest preneti na druge. Epidemijska situacija u Pirotskom okrugu se i dalje procenjuje kao povoljna, saopštava Zavod za javno zdravlje iz Pirota. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili iz Belopalanačkog doma zdravlja, u prethodna 24 časa u COVID ambulanti pregledano je 37 pacijenata. 15 pacijenata je testirano, a virus nije potvrđen, nije kod jednog od njih. Opština Bela Palanka se, prema navodima Zavoda za javno zdravlje, nalazi u žutoj zoni sa umerenim rizikom za prenošenje virusa. Opština Dimitrovgrad se nalazi u crvenoj, a Pirot i Babušnica u zelenoj zoni. Kumulativne stope potvrđenih slučajeva u Pirotskom okrugu su i dalje u blagom porastu. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je da se tokom predstojećeg vikenda očekuje intenziviranje saobraćaja na svim najvažnijim putnim pravcima u zemlji zbog organizovanja proslava Srpske nove godine i završetka raspusta za srednje škole. Pripadnici Uprave saobraćajne policije sprovode aktivnosti koje su prvenstveno usmerene na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja koji direktno ugrožavaju bezbednost saobraćaja. Za svega 10 dana otkriveno je 25.000 saobraćajnih prekršaja, a iz saobraćaja su isključena 1.722 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 88 vozača zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. MUP je uputio apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju propise i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja tokom praznika, a posebno da u vreme proslava ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Također, s obzirom na najavljene loše vremenske uslove za odvijanje saobraćaja, potrebno je prilagoditi brzinu kretanja vozila, stanju puta i atmosferskim prilikama i obavezno koristiti propisanu zimsku opremu, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Večeras se dočekuje pravoslavna ili srpska nova godina, tradicionalni praznik koji se slavi kao početak nove godine po julijanskom kalendaru. U crkvama se večeras drži praznično bdenje, moleban koji se služi na kraju svake godine. Uz zahvalnost Bogu na svemu što je podario, moli se za dobro u narednoj godini. Po običajnom kalendaru večeras se ne spava, već se dočekuje novo leto. Običaj je da se u toku noći služi vruća rakija, vino i krofne. U novu godinu valjalo bi ući poravnatih računa i bez dugova. U ponoć uz novu godinu počinju i dva velika praznika, Mali Božić i Dan Svetog Vasilija Velikog. Meša se i posebni obredni hleb zvani Vasilica. U mnogim mestima na raskršćima pale se vatre, ponegde i ostaci badnjaka od Božića. Pored srpske, večera slave i ruska, gruzijska, ukrajinska i jermenska pravoslavna crkva, kao i Sveta Gora. Vasiljevdan se kod Srba slavi kao krsna slava, a kod Grka i Rusa kao imendan. Na Mali Božić, 14. januara, ponovo se unosi badnjak, opet dolazi položajnik, a na trpezi je glava božićne pečenice koja se čuva dok tog dana. Vreme Božića do bogojavljanja u narodu se naziva nekrštenim danima, u kojima, prema verovanju, demoni, karakondžule i veštice vrebaju ljude na svakom koraku. U četvrtak 19. januara na kompleksu Parka Vrelo u Beloj Palanci biće organizovano plivanje za časni krst.
Plivanje na praznik Bogojavljanje organizuju Ustanova za sport, Sportski centar Banjica, Turistička organizacija Bele Palanke uz podršku Crkve Vaznesenja Gospodnjeg. Prijavljivanje za plivanje za časni krst je počelo, a vrši se u prostorijama Turističke organizacije Bele Palanke. Sve potrebne informacije zainteresovani mogu dobiti na broj telefona Turističke organizacije 018 853 080. Organizatori ističu da je potrebno da svi prijavljeni učesnici budu kršteni i punoletni. Na sam dan plivanja za časni krst, od 8 časova u crkvi Vaznesenja Gospodnjeg, bit će služena sveta liturgija kojoj treba da prisustvuju svi učesnici. U 10 sati i 30 minuta je okupljanje u porti crkve, a plivanje je od 11 časova na kompleksu Parka Vrelo. Bogojavljanje je jedan od 12 velikih gospodnjih praznika, a dan kada je sveti Jovan krstio gospoda Isusa Hrista na reci Jordan. Za kraj vesti vremenska prognoza. Prema rečima meteorologa, sutra nas očekuje pretežno oblačno i malo hladnije vreme, mestimično sa kišom, u planinskim predelima sa snegom. Pre podne na severu, a posle podne i u ostalim krajevima, prestanak padavina i postepeno razmedravanje. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni veter. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od minus 1 do 4 stepena, a maksimalna dnevna od 4 do 7 stepeni. U nedelju suvo i toplije sa periodima sunčanog vremena uz pojačanje južnog i jugoistočnog vetra. Maksimalna temperatura kretaće se do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili u današnjem izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.